Još nije počeo susret, na centru su fudbaleri Crvene zvezde koji ovu utakmicu igraju u belim dresovima. Dva puta su se do sad sastajali fudbaleri Crvene zvezde i Bajerna, i to u evropskim takmičenjima. Zapravo u kupu UEFA 79. godine dve utakmice, ovdje na ovom stadionu 2-0 za Bajerna u Beogradu, ona dramatična utakmica, vodstvo Crvene zvezde od 3-0 i konačan rezultat 3-2 za Crvenu zvezdu, dalje je išao Bajern. Još dva puta su igrali naši i bavarski fudbaleri u prijateljskim utakmicama. U Beogradu je bilo 1-1, ovdje na ovom stadionu 2-2. Voljeli bismo da tako bude i večeras. Lopta za Prosinečko. Prosinečki prema Biniću, ali Dragišu Biniću uopće. Prestan početak utakmice, Bajer Crvena zvezda, evo sada sa tribina gdje se nalaze navijači Crvene zvezde, lete petarde, dimne bombe u teren i to nije dobro. Pred sam početak ove utakmice saznao sam rezultat polufinala koje je igrano u Moskvi. Drugog polufinalnog susreta. Olimpik iz Marselja, prvak Francuske u kome igra Dražen Stojković, pobedio je u Moskvi ekipu Spartaka za 3-1. I evo sada prilike, evo gol Sparta, evo Stojanovića i ostaje 0-0, ali je to prvi korner za ekipu Bajerna. Kakva neopreznost odbrane Crvene zvezde. Prvi udarac iz ugla na ovoj utakmici i to za Bayern, izvešće ga Bender. Manfred Bender. Opet sudija Forsinger pokazuje da je to korner. Drugi korner za fudbalere Bajerna. Opasni su Bavarci iz ovakvih situacija. Pogledajmo, izvanredan centar šutu. Ali Hubert Forsinger svira prekršaj nad golmanom Stojanovićem. Šestnaestera Crvene zvezde, kao što vidite, u oblaku dima. Očekivao se, naravno, ovakav početak, očekivao se pritisak fudbalera Bajerna. Najavio je trener Bajerna Jupp Heynckes da će 90 minuta fudbaleri iz Minhena igrati u strahovitom tempu, ali poznavaoci prilika kažu da ako protivnik Bajerna izdrži 30 minuta, ako Bajern za to vreme ne postigne gol, onda publika okreće leđa svom timu. Effenberg. Reuter. Reuter nosi broj 2, izostavljen je standardni igrač i reprezentativac Grahammer, a to znači da se Jupp Heynckes opredelio za ofanzivu, a nije imao ni šta drugo činiti. Bayern mora ovdje postići prednost ako želi u finale, a žele i sveg srca. U offside poziciji Bender. Fudbaleri Crvene zvezde su u svom bogatom istorijatu, evo prekočaju na parče nastupa u evropskim kupovima, samo jednom eliminisali tim koji je pripadao nekadašnjoj zapadnoj Nemačkoj, i to Kertu u onoj godini, Kertu iz Berlina u onoj godini kada je Crvena zvezda igrala u finalu kupa UEFA. Da vidimo sada. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Loptu namješta Robert Prosinečki. Kraj njega i Slobodan Marović.
Evo prve prilike da se ugrozi gol Bajerna. Prosinečki. Prosinečki, fantastičan udarac. Auman je pokazao da je čovjek na koga se mamarci uvek mogu osloniti. I evo prvog udarca iz ugla za Crvenu zvezdu. Pogledajmo još jedan. Još jedna dobra intervencija Aumana. Rezervnog golmana nemačke reprezentacije igrao je rukom Volkmarce. Ostinger to nije video, ali nema opasnosti za gol. Belo Dedić. Jugović. Prosinečki protiv trojice. Izgubio je loptu, ali bio je to prekršaj. Bravo Forsinger. Ove sezone Forsinger je sudio utakmice Kupa UEFA, Atalanta Inter i Montpellier Manchester United. Oba puta gosti su imali uspeha. Još jednom pomoćnik Forsingera sa desne strane, Rudolf Finzinger, pokazuje da je to offside pozicija u kojoj su igrači Bayerna. Binić na drugu stranu prema Savićeviću. Savićević. Jugović. U ofsajdu Binić. Razišao se sada dim koji su napravili navijači Crvene zvezde i sada je atmosfera na stadionu zaista sportska. Bender. Prekršaj Marovića. Opominje ga Forstinger da ne startuje ovako na protivničkog igrača. Loptu namešta Manfred Bender na poslednjoj prvenstvenoj utakmici u Bochumu, Bochum Bayern. Bender je bio strelac prvog gola, izjednačujućeg gola za Bayern. I Reuter je kraj lopte. Tu je i Augenthaler. Bender. Dobra lopta prema Laudrupu. Najopasniji napadač Bayerna danas Brian Laudrup sa brojem 11. Forstinger pokazuje da je to lopta za Stojanovića. Brian Laudrup, danas rođen u Beču, počeo u Brondbiju, u svojoj zemlji, onda prešao u Bayer iz Irdingena, od ove sezone u Bayernu. Savićević, dvojica budno motre na Savićevića. Augenthaler, kapiten nemačkog prvaka i najiskusniji igrač, ovo mu je 87. utakmica u evropskim kupovima. Augenthaler. Bender. To on je izgubio loptu, otemo je Mihajlović. Mihajlović do Prosinečkog, trči tamo Effenberg. Prosinečki je preterao u driblinzima i evo sada kontra napada Bayerna. Može biti opasno. To nije uspio da zahvati loptu. Effenberg na drugu stranu prema Ligleru koji je bio u offside poziciji. Malo nervozan početak i sa jedne i sa druge strane.
protiče već 11. 12. minut prvog polufinalnog susreta Kupa evropskih šampiona na olimpijskom stadionu Minhenu, Bayern Crvena zvezda 0-0. Lopta za Crvenu zvezdu, prevario se Augenthaler. Loptu je u duelu sa Binićem zakačio Pender. Duško Radinović. Jugović je pogrešio, lopta je bila u autu i to aut za Crvenu zvezdu. Eto, videli ste, to je Fritz Kaupe. Za sada izvanredna arbitraža. Savićević, kraj njega Effenberg. Tu je i Švabel, dvojica igrača na Dejanu Savićeviću. I to je drugi korner. U kornerima 2-2, nema golova. Korner će sada izvesti Siniša Mihajlović. A on to ume i tekako dobro da uradi. Mihajlović, evo prilike, Aumann je siguran. Jugović dobio je dvoboj sa Benderom. U dubokom ofsajdu Darko Pančev. Koler. Koler je zadužen da čuva Pančeva. Kao što je u ostalom prošlog aprila na ovom stadionu u polufinalu prošlog Kupa šampiona Bayern Milano čuvao Van Bastena i to dobro čuvao. Kombinacija futbolera Bayerna, najbolji tehničar Olaf Ton, sada Bender, ima opasan udarac iz daljine. Kontranapad Crvene zvezde, Savićević pa Binić. I dalje Binić. Pogrešio je Binić, ali ispravlja svoju grešku. Bori se Binić kao lav. Evo i opomene na našem jeziku od oficijelnog spikera. Opomene i molbe navijačima Crvene zvezde da ostave rakete, dimne bombe, petarde. Prosinečki. Otkriva se Mihajlović. Prosinečki ide u solo prodor. Na pokušao je da pronađe Savićevića. Na mestu je međutim bio Švabl, omaleni Švabl. Ušao je u drugom poluvremenu u subotu u prvenstvenoj utakmici Bundeslige u Pokumu. Evo sada Reutera sa brojem 2, ali jedan od najopasnijih u timu Bayerna. Radilica vredan kao krtica, ali fudbaleri Crvene zvezde za sada deluju vrlo sigurno. Savićević. Savićević se bespotrebno poigrava pred svojim kaznenim prostorom. Fligler. Morali bi fudbaleri Crvene zvezde da igraju takozvanom prvom loptom, da se brže oslobađaju. Augenthaler. Binić. Čini mi se da u ovih 15 minuta fudbaleri Crvene zvezde igraju pogrešno. Razgovaralo se naravno danima o tome kako treba igrati protiv Bayerna. Savićević. Savićević pa Pančev. Pančev i Koler. I eto, sada i Pančev ide u individualnu igru i kažem u tim razgovorima stalno je isticano da treba igrati igru kratkog pasa, međutim fudbaleri Crvene zvezde stalno pokušavaju dugim loptama da preskoče igru koja je njihov
najvažniji. Da vidimo šta je sada bilo. Marović će dobiti žuti karton. Oštar start Marovića, već je bio pomenut zbog jednog preoštrog starta i sada još jedan put, ali zaista bez ikakve potrebe. Žuti karton i to je Maroviću prvi žuti karton, ali je Marović deveti igrač Crvene zvezde koji ima jedan žuti karton i kome preti opasnost da u revanš susretu pauzira. Bender. Dobar centar šut. Skočio je Augen Thaler, a ko bi drugi. Stalno kapiten Bajerna ide u 16 terac protivnika kada su ovakva nabacivanja. Na sreću promašio je. Duel Pančev-Koler. Sada Jugović i Ton. Jugović je zadužen da u stopu prati najboljeg tehničara Bajerna, igrača sa brojem 10, Olafa Tona. Augen Thaler. Effenberg. Bender je uvek slobodan. Interveniše Najdonski. Belodedić. Savičević. Marović. Jugović. Belodedić. Radinović. Savičević. Prosinečki, da li je to bio prekršaj? Rvali su se Radinović i Ton. I lopta za Bajer. Augen Thaler. Fligler. Bender. Sada Ton prema Laudrupu. Još jedan prekršaj Marovića. Morao bi trener Crvene zvezde Ljupko Petrović da reaguje i da promeni čuvara najopasnijem napadaču Bajerna Laudrupu, jer Maroviću preti drugi žuti karton. Slobodan udarac za Bajer. Bender. Binić, koji se povukao da pomogne odbrani Crvene zvezde, šalje loptu u korner. Treći udarac iz ugla za fudbalere Bajerna. Još jedna neopreznost. Švabl je bio potpuno sam. Evo sada Švabl i Savičević. Augen Thaler. Effenberg. Greška Effenberga, Jugović. Ali nije uspeo da odnese tu loptu Benderu. Augen Thaler. Koler. Dva posljednja čoveka u odbrani Bajerna. Augen Thaler. Reuter. Čas na levoj, čas na desnoj strani. Zaista ga ima svuda. Reuter, koji je već jednom nogom u Juventusu. Binić. Pogrešio je Binić. Augen Thaler. Dobra lopta prema Benderu. Na mestu je Radinović.
pogledajmo sada koju, samo da ispratimo ovu akciju. Pogledajmo sada koju sekundu ekonomske propagande. Belodedić, Savićević, Radinović, Radinović, ispred njega Effenberg, Savićević, ovo može biti dobra šansa za Crvenu zvezdu. Šutirao je Savićević, videli ste kako. Pogledajmo još jedan put. Mogao je još da se približi golu. Igra se već 22. 23. minut. Bajern Crvena zvezda 0-0. Mihajlović. Savićević. Savićević, vidite koliko je tu igrača. Jugović pa Savićević. Ispred njega Švabel. Dobra akcija fudbalera Crvene zvezde. Ali vidite kako je to upornost igrača Bajerna. Stalno su po dvojica, trojica oko igrača koji ima loptu. Evo sada, zato se treba brže oslobađati, a ne ovako izgubiti loptu, kao što je sada uradio protivnik. I šta sada? Brzi kontranapad Bajerna. Vidite kako se osvaja teren. Koler je tu, došao je iz zadnje linije. Na drugoj strani Švabl, to je Savićevićev čuvar, ali Savićević je daleko od njega. Prosinečki i Švabl. Švabl. I evo šanse. Wolfart. I 1-0 za Bayern. Roland Wolfart. Četvrti minut po mom časovniku. Pogledajmo još jedan put. Za sve je kriva ona... onaj pokušaj egzibicije Roberta Prosinečkog pred 16 tercem Bajerna. Izgubio je loptu, sledio je brz kontranapad i na kraju Laudrup, Ton i Bender uspeli su da nadmudre odbranu Crvene zvezde. Stojanović je bio nemoćan. Bajern vodi sa 1-0. Evo sada Binića. Ništa ne rizikuju fudbaleri Bajerna. Vidite kako je sada Koler, iako je imao čistu situaciju, daleko je bio Pančev, za svaki slučaj izbacio loptu u korner. I to je treći korner za fudbalere Crvene zvezde. Opet Siniša Mihajlović. Raymond Aumann večeras izuzetno siguran. I sada mogu Bajernovi igrači napraviti višak pred golom Crvene zvezde. 2-4-6 Bajernovih i 5 zvezdinih. Na svu sreću nisu baš toliko precizni u kombinacijama fudbaleri Bajerna. Evo vidite, Bender je sada ovu loptu početnički bacio izvan igre. 25. minut. Bayern protiv Crvene zvezde u prvom susretu polufinala Kupa evropskih šampiona na olimpijskom stadionu Minhenu vodi sa 1-0 golom najboljeg strelca Bundeslige Rolanda Wolfarta. Evo klupe sa
stručnim štabom Crvene zvezde, Ljupko Petrović, Dragan Džajić, Vladimir Cvetković. Ne treba naravno sada paničiti, Bayern je postigao gol, Crvena zvezda već godinu i po dana nije odigrala utakmicu u kojoj nije postigla gol. Jugović. Jugović i Švabl. Lopta za Bayern. Ton. Augenthaler. Rosinečki. Pretrčao je Effenberga. Rosinečki. Rosinečki. Ovo može biti šansa, ali Aumann je još jedan put pokazao da ga smatraju, da ga s pravom cene kao jednog od najboljih golmana Bundeslige. Ton. Fligler. Prekršaj Laudrupa nad Marovićem. Za sada izvanredna arbitraža Austrijanca Huberta Forstingera. Radinović. Ligler ispred Binića. Jugović. Greši Jugović. Ton. Reuter. Radinović nije uspeo da zaustavi loptu. Bliži se pola časa igre. U ofsajdu je Švabl. A i ovamo sa leve strane Bender. Pola časa igre na Olimpijskom stadionu u prvom susretu polufinala Kupa evropskih šampiona. Bayern protiv Crvene zvezde, vodi sa 1-0. Mihajlović. Prosinečki. Vratio se Ton, ali prešao ga je Prosinečki. Centar šut na drugu stranu. Binić i Fligler. Savićević. Savićević i Effenberg. Bolje je u tom duelu Effenberg. Radinović nazad prema Najdolskom. Utrčao je Wolfart. Belo Dedić do Najdolskog. Razvila se otvorena borba prsa u prsa. Radinović. Slab centar šut. Godišnji Raymond Aumann, nadimak Balu, tri puta čuvar mreže nemačke reprezentacije. Augenthaler. Koller. Jürgen Koller došao iz Kelna. Ponovo Augenthaler. Effenberg prema Wolfartu, ali strelac jedinog gola u dosadašnjem toku susreta u offside poziciji.
Prosinečki. Prosinečki. Radinović. Radinović prevario Efenberga, sada Savićević, pa Prosinečki, evo šanse za Crvenu zvezdu, šta će biti, ništa! Ostaje 0-0, samo korner, kakva 100% prilika za fudbalere našeg prvaka. Pogledajte tu akciju, tu filigransku kombinaciju. Savićević, Prosinečki, mogao je i Prosinečki da uputi loptu u gol. Binić je tamo bio, ali spasio je, čini mi se, Reuter. Četvrti korner za Crvenu zvezdu. Sada je Crvena zvezda tek sredila svoje redove i pokazala da ume da igra. Elo Dedić. Prosinečki. Savićević. Savićević, kakva varka, prevario je Augen Talera. Savićević utrčava Pančev, ali tu je Toni, evo sada furiozno kontranapada. Ide preko Švabla, sada Koler se ubacuje iz druge linije. Lopta za Wolfarta, Wolfart u sredinu prema Benderu. Upamtit ćemo, dakle, ovaj 31. minut utakmice i veliku šansu za Crvenu zvezdu koju je propustio Binić. Reuter. Greši Reuter. Savićević. Savićević. Greši Savićević. Ne mora uvek da pređe trojicu fudbalera Bajerna. Ton u ofsajdu. U ofsajdu je Laudrup. Stojanović šalje loptu u korner. Bio je to zaista furiozan kontranapad fudbalera Bajerna i ne možemo zameriti Pinzingeru, pomoćniku Forstingera sa desne strane, što nije uočio da je Laudrup u offside poziciji. Četvrti korner za Bajern. Interveniše Binić. Prosinečki, ali ispred njega Švabl. Svaku priliku fudbaleri Bajerna koriste da ugroze gol Crvene zvezde. Šutiraju. Da pogledamo sada još koji sekund ekonomske propagande. Golf DB za sebe. Prekršaj nad Savićevićem. Stojanović je degažirao loptu do centra na Savićevića, ali Švabl ga je gurnuo s leđa. Prosinečki. Prosinečki prema Radinoviću. Radinović se petljao i oteo mu je loptu Bender. Augenthaler, Švabl, Effenberger, Fligler, Laudrup, Jugović šalje loptu van igre. Švabl skače Najdolski i dobija duel sa Wolfartom. Wolfart je ostao da leži pred golom Stojanovića, ali Forstinger ne prekida igru. Mihajlović.
ušli su u igru masteri Bajerna i tek ovog časa Forstinger pokazuje da je igra prekinuta, a mi to možemo iskoristiti za još jednu propagandnu poruku. Evo pogledajte iz ovog ugla kako je snažni Ilija Najdovski, klasični tip prednjeg centar halfa koji u borbi čovjek na čovjeka nema milosti, kako je odneo loptu u skoku strelcu jedinog gola do sada Rolandu Wolfartu. Evo Jupa Henkeca. On je izjavio jedini iz rukovodstva Bajerna da je zadovoljan što je za protivnika u polufinalu dobio crvenu zvezdu, jer je igrao u onim utakmicama Kupa UEFA 79. godine protiv našeg tima i veruje da će njegov Bajern biti pobednik i u ovom polufinalu. Reuter, Effenberg, Augenthaler, Ton pa Effenberg. Ali vidite kako su kombinacije fudbalera Bajerna neprecizne. Nema organizacije igre, ali ima silovitosti, ima borbenosti, ima upornosti, ima jednostavnosti. Prekršaj Fliglera nad Pančevom. Forstinger sve vidi. Evo sada još jednog napada preko Laudrupa i evo verovatno novog žutog kartona. Da, Ilija Najdovski. Žuti karton, a to znači da Ilija Najdovski automatski pauzira jednu utakmicu, jer posle dva žuta kartona u evropskim kupovima sljedeći žuti karton znači automatska pauza i Ilija Najdovski neće igrati u revanš utakmici 24. aprila u Beogradu. Drugi žuti karton na današnjoj utakmici, oba za fudbalera Crvene zvezde, najpre Marović, a sada Najdovski. Loptu je namestio Augenthaler, poznat po strahovitom udarcu, ali sada je išao na nabacivanje, interveniše Pelo Dedić. Effenberg, Schwabl, Fligler. Fligler i Radinović. Lopta za Belodedića. Ponovo Radinović, ali ispred njega Bender. Bliži se kraj prvog poluvremena. Još 7-8 minuta. Bayern Crvena zvezda 1-0, strelac Wolfart u 24. minutu. Bender. Ton pa Bender, evo opasnosti, Laudrup, interveniše Belo Dedić. Jugović, Savićević, Rosinečki, Savićević. Pokušao je Savićević da pronađe Pančeva, ali lopta mu je pobegla. Prekršaj Marovića, ali ne nameran. Ipak
Forstinger još jednom opominje našeg igrača koji već ima žuti karton. Effenberg iz daljine sa nekih 20 metara, Stojanović siguran. Pančev i Koller, lopta za Bajev. Augenthaler. Radinović ispred Bendera. Loptu ima Ton. Augenthaler. Okliznuo se Reuter. Sada Radinović i Bender pravi prekršaj. Jugović. Belodedić. Jugović. Ponovo Belodedić. Prosinečki. Savićević. Jugović. Binić pa Prosinečki. Zaustavlja ga Effenberg. Ali uporan je i Prosinečki. Tu je Belodedić. Sada Jugović. Pančev nije uspeo da stigne tu loptu. Bender. Bender i Binić. Ne prate futbaleri Crvene zvezde kada neko od saigrača krene u blokadu. Binić. Sada je i on previše solirao. Moraće Ljupko Petrović u poluvremenu da skrene pažnju svojim futbalerima da u drugih 45 minuta igraju mnogo, mnogo jednostavnije. Marović i Laudrup. Marović se ne odvaja od Laudrupa, ali vidite kakav je to dribler. Sada je Najdolski intervenisao, ali ponovo lopta za Laudrupa. Ton. Ton duboko prema Reuteru. Ispred njega Belodedić u korner i to je peti udarac iz ugla za Bayern. Crvena zvezda je izvela 4 kornera. Još 3-4 minuta do kraja prvog poluvremena. Augenthaler nije uspeo da zahvati tu loptu. Evo greši Bender, sada Pančev. Pančev ali je usamljen, na drugoj strani Prosinečki. Bender rukama zaustavlja Darka Pančeva. Divna fudbalska noć na Olimpijskom stadionu, vreme je idealno za igru, teren takođe, vidite u ostalom i sami, ravan je kao bilijarski sto, Mihajlović iz velike daljine i Auman je zaista imao mnogo posla. Bravo, bravo, Siniša Mihajlović, pogledajte kakav snažan udarac. U ofsajdu. U ofsajdu Radinović i lopta za Bayern. Za ovaj travnati tepih na Olimpijskom stadionu Van Basten je prošlog proleća rekao to je prava fudbalska trava, a ne krompirska kao na San Siru. Schwabl.
Wolfhard pa Effenberg. Na drugoj strani Ton. Ton pravo u Belodedića. Sada Reuter. Ponovo Ton. Prema Laudrupu. Ali tu je Marović. Radinović, Belodedić pa Prosinečki. Prosinečki, divna lopta za Bilića i evo sada prilike. Evo sada prilike za Pančeva 1-1. Darko Pančev, a ko bi drugi? Pogledajte još jedan put. To je taj zvezdni vihor. Bilić Pančev, četvrti pogodak Darka Pančeva u ovogodišnjem kupu evropskih šampiona. Bayern je matiran u tri poteza. Eto, sada se vidjelo kako Crvena zvezda treba da igra. Pogledajte to. Trojica futbolera Bayerna, dvojica zvezdinih. Ali kad su majstori u pitanju, onda je gol neminovan. Tačno 45. minut. Ovog časa izvanredni sudija Hubert Folsinger svira kraj prvog polovremena. U 24. minutu Wolfpack 1-0 za Bayern, u 45. Darko Pančev 1-1. Javit ćemo se početkom drugog polovremena. Ovog časa futbaleri Bayerna krenuli su sa centra, krenulo je drugo poluvreme prvog polufinalnog susreta Kupa evropskih šampiona između Bayerna i Crvene zvezde, rezultat 1-1, da se podsjetimo, početak utakmice vrlo nervozan i sa jedne i sa druge strane, jedna, rekli bismo, 100% prilika za Bayern, odlično intervenisao Stojanović. A onda potom futbaleri Bayerna su preuzeli inicijativu, igru u svoje ruke i u 24. minutu postigli gol preko Wolfharta. Tek u finišu prvog poluvremena futbaleri Crvene zvezde, koji su do tada igrali, ja bih rekao, i prenervozno i pogrešno, došli su do svoje igre, počeo je sitan vez futbalera u belim dresovima, baš onako kako su danas pre podne u hotelu Sheraton, gde je tabor Crvene zvezde i gde je bila promocija Montenegro Riviere, najmlađi folkloristi kluba Jugoslovena u Minhenu vezli sitan vez folklorne igre iz Jugoslavije za fudbalere Crvene zvezde i ti dečaci su sada na severnoj tribini olimpijskog stadiona sa velikom parolom u znak podrške fudbalerima Crvene zvezde. Prosinečki. Pančev je taj fudbalski zvezdin vez zapečatio golom u 45. minutu posle odlične kombinacije, posle brzog kontranapada sa centra je Prosinečki loptu gurno u prazno, a Dragiša Binić uključio u petu brzinu, ako se tako može reći, pretrčao Peka Bayerna, centrirao, naleteo je Pančev i Crvena zvezda izjednačila. Prosinečki, zasmetao mu je malo Pančev, Prosinečki, otkrio se Mihajlović. Jugović, pa Savićević. Mihajlović, ali prekršaj Effenberga. Belodedić. Binić i Bender. Lopta za Bayern. Ovaj gol Darka Pančeva povećat će premiju futbalerima Crvene zvezde, naime
Vlasnik lanca butika Aleksandar iz Beograda, Milorad Majkić, koji prati Crvenu zvezdu od prvog kola i koji je od prvog kola davao premiju igraču koji postigne gol. Da vidimo šta će biti od ovog napada Bajerna. Bender je šutirao, ali neprecizno. Milorad Majkić je naime u prethodna tri kola davao premiju strelcu gola, a sada je odlučio da svaki gol premira sa 3000 nemačkih maraka, ali deli ga ceo tim Crvene zvezde. Dakle, ako naš šampion postigne još koji gol, ta premija se odmah duplira i to onda dele svi igrači našeg tima. Radinović pa Binić. Binić i Bender. Ispred je Fligler. Ali tu je i Prosinečki. I izašla je lopta. Ne, to je bio Radinović. Augenthaler. Jürgen Kohler. Dve četvorke, sudar Jugovića i Kolera, prekršaj Effenberg. Laudrup, Ton, Marović, Mihajlović. Raščišćava Mihajlović. Reuter, Effenberg, Augenthaler, Fligler, interveniše Radinović, lopta za Prosinečkog. Prosinečki smiruje igru. Koller, Schwabel, Mihajlović, tamo su Augenthaler i Pančev, prekršaj Pančeva. Primetili ste svakako, nema promena ni u jednom ni u drugom timu. Isti sastavi kao u prvom poluvremenu. Ton, Augenthaler, sam je Augenthaler, ali prekida tu akciju Mihajlović za kratko. Greši Ton. Igrao je Jugović rukom. Augenthaler. Ton. Na drugoj strani Effenberg. Reuter. Evo ponovo Reutera, Reuter i Mihajlović, ovo može biti opasno. Interveniše Stojanović, bio je tu i prekršaj nad našim golmanom. A ostao je da leži Stojanović. Forstinger, austrijski sudija koji izvanredno sudi ovu utakmicu, ne vidi da je Stojanović povređen. I ovog časa prekida, kao što je i tokom prvog poluvremena, sredinom prvog poluvremena, prekinuo igru kad je uočio da je u 16 tercu ispred gola Crvene zvezde ležao Wolfart. Tako je i sada sa malim zakašnjenjem, ali ipak na vreme intervenisao. Da pogledamo jednu ekonomsko-propagandnu poruku. Nadajmo se da povreda Stevana Stojanovića neće biti ozbiljnije prirode, bila bi to zaista, bio bi to veliki hendikep za fudbalere Crvene zvezde. Stevan Stojanović, iako nikako da dođe do majice sa državnim grbom, majice sa brojem 1, pravi je simbol pouzdanosti u 16 tercu Crvene zvezde, pravi uzor, uzorni profesionalac.
rutiniran golman sa dobrim refleksima, koji dobro sarađuje sa svojim igračima. Oporavio se Stojanović i igra se nastavlja. Lopta prema Wolfartu. Opasan je Wolfart, ali na mestu je Belo Dedić. I vidite kako kao osice napadaju i kidišu fudbaleri Bajerna. Šta je sada sudio Forstinger? Pogledajmo Wolfartov napad s leđa na Radinovića. Hoće li to biti žuti karton za Wolfarta? Lopta u svakom slučaju za Crvenu zvezdu. Forstinger sada pokazuje da to nije ozbiljnija povreda Radinovića i da se igra nastavi. Ne dozvoljava doktoru Nešoviću i Miši Bukumiroviću, fizioterapeutu Crvene zvezde, da uđu u teren. Pogrešili su sada fudbaleri Crvene zvezde. Reuter i Mihajlović, ali greši Reuter. Sada Prosinečki kreće u kontranapad. Prosinečki vara dvojicu Nemaca. Prosinečki i Laudrup. I sada je to bio nalet Laudrupa. Sudar zapravo Laudrupa i Prosinečkog. Nehotičan. Prosinečki. Švabel pravi novi prekršaj. Nemaju pravo navijači Bajerna koji protestuju zbog ovakve odluke Forstingera. Navijači Bajerna skoncentrišani na južnoj tribini olimpijskog stadiona u takozvanom Zig Kurpeu. Prosinečki. Lopta prema Pančevu. Darko Pančev i Augenthaler prema Aumanu. Reuter. Effenberg. Evo prilike. Laudrup je namerno pao i Forstinger pokazuje da je to lopta za Stojanović. Pogledajte sada, pasio se Brian Laudrup, ne bi li inscenirao 11 terac, ali Hubert Forstinger je večeras u izvanrednoj formi. Teče već 11. i 12. minut drugog poluvremena. Mihajlović i Švabl. Izgubio je loptu, Mihajlović okliznuo se zapravo. Augenthaler na pamet prema 16-tecu Crvene zvezde. Savićević. Nismo ga primetili u ovih 10-15 minuta, a sad smo videli kako je izgubio duel sa trojicom Nemaca. Pritisak fudbalera Bajerna. Svi igrači Crvene zvezde osim Pančeva i njegovog vernog čuvara Kolera su na polovini našeg tima. Reuter. Effenberg. Fligler. Stojanović. Siguran. Pančev i Koler. Ligler. Potpuno na pamet do Radinovića. Savićević. Mnogo toga Savićeviću večeras ne polazi od noge. Effenberg. Švabl. Augenthaler duboko u ofsajdu i Wolfart i Laudrup
Ne, tamo je bio Bender na levoj strani, na levom krilu. Sve vidi austrijska fudbalska trojka, Forstinger, Kaupe i Finzinger. Fliegler pa Reuter. Effenberg. Samo u Savičevića. Bliži se 15. minut drugog poluvremena. Bayern Crvena zvezda 1-1. Ton je sada pokušao da ubaci loptu u prazan prostor, ali Reuter jeste najbrži igrač Bundeslige, toliko brz međutim nije. Savičević i Effenberg. Greši sada Jugović, ali tu je Binić, Paradinović, greši Radinović, Ton. Fliegler. Lopta za Stojanovića. Pančevi Koler. Rekao je Koler da se Pančev neće naigrati pored njega, a Pančev je odgovorio i ne moram se naigrati, dovoljno je da postignem gol. Mihajlović. Savičević je pokušao da pronađe Prosinečkog. Prosinečki, Reuter, bolje je Prosinečki. Mihajlović u boka lopta, ali neprecizna prema Pančevu. I sada je Crvena zvezda prepustila sredinu terena Bayernu, ali je organizovala odbranu na 30 metara od svog gola. Effenberg, Effenberg kao i maločas Laudrup paca se u šestestera Crvene zvezde, ali Forstinger ne zasne na seda. Pogledajte. Izgubio je ravnotežu, pokušao je da pretrči Belodedića. Švabl. Bender prema Effenbergu. Belodedić na mestu. Ton. Effenberg ima jak udarac. Šutirao je preko gola. Sada su i trener Crvene zvezde Ljuko Petrović i trener Bayerna Jupp Heynckes poslali na zagrevanje svu četvoricu igrača. Tempo je zaista iscrpljujući. Od prvog zvižduka sudije Forstingera igra se bespošteno, pa se zato i greši. Evo pogledajte, utrčava Bender, ali napadi Bayerna su zaista neprecizni. Za razliku od napada fudbalera Crvene zvezde, ne mislim na ovo vreme sada, jer sada ih nije ni bilo, već na one napade pri kraju drugog poluvremena koji su bili filigranski, kompjuterski precizni. Binić. Fliegler ga zaustavlja. Ton. Effenberg, ispred njega Radinović. I ponovo lopta u prazan prostor. Zapravo dar fudbalerima Crvene zvezde.
jednog i drugog tima, u veliko se zagrevaju rezerve kod Crvene zvezde, pored golmana Milića Jovanovića, Ivica Momčilović, Rade Tošić, Vlada Stošić i Ljubiša Milojević, a kod Bajerna Škot McKinney, Štrunc, Cige i Stemhoff. Izgubio je loptu Binić. Koler. Sada već Koler pomalo i ostavlja Pančeva, krene i koji metar preko centra, ali se brzo vrati. Effenberg. Pa Reuter, i evo sada prilike. Velika, velika šansa za Švabla. Stojanović je međutim večeras izuzetno siguran. Pogledajte. Istina, bila je teška pozicija, a i Jugović je ušao u blokadu. Prosinečki. Mihajlović. Mihajlović je prevario Reutera. Mihajlović, Pančev i Koler, i šta će biti? Izjednačenje u kornerima. Pet kornera Bayern, pet kornera Crvena zvezda, jedan gol Bavarci, jedan gol Beograđani. Prosinečki. Najdoski je tako bio. Kao i obično kad se izvodi korner, Najdoski je na suprotnoj stativi, na takozvanoj drugoj stativi. Teče već 22. 23. minut drugog poluvremena. Dakle, još polovina drugog dela igre i prvi polufinalni susret Kupa evropskih šampiona u Minhenu bit će završen. Laudrup do Tona, tu je Savićević. Kome pripada lopta? Fudbalerima Crvene zvezde. Da, da. Mihajlović, Savićević, uvek su tu trojica, znaju Nemci da je Savićević najbolji dribler u ekipi Crvene zvezde. Effenberg je sada prekinuo ovu akciju, ali tu je Marović. Savićević, Mihajlović, Prosinečki, Prosinečki, to je ta igra koju osim Crvene zvezde ne prikazuje ni jedan tim ove sezone u Evropi. Binić prema Pančevu. E sada Najdoski ispred Wolfharta. Augenthaler. Laudrup. Šta je sada svirao sudija Horstinger? Pokazuje da je to prekršaj u korist Crvene zvezde, jer je Brian Laudrup rukama odgurnuo Duška Radinovića. Mihajlović. Tuga lopta prema Pančevu. Pančevi Koler. Samo je jednom Darko Pančev izmakao oku Jirgena Kolera i to je bilo dovoljno da Crvena zvezda postigne gol. Reuter. Ton, pa Effenberg. Sada Augenthaler. Krenuo je u napad. Poslednji čovek odbrane Bajerna. Effenberg. Izvukao se tamo Reuter, čini mi se, i traže Bavarci 11 teraz da je to igra rukom Miodraga Belotetića, ali
Forsinger je večeras pokazao kako treba suditi ovakve utakmice. Vidite i sami da je lopta pogodila negde, možda i u ruku Mjodraga Belodedića, ali to je bilo u padu, nenamerna igra rukom, evo vidite. Šesti korner za Bayern, evo prilike i 2-1. Stefan Reuter, ne. Šta sada pokazuje Forsinger? Da je to prekršaj u korist Crvene zvezde. Vidjet ćemo to još iz nekoliko uglova. Ili je to bila ofsajd pozicija u kojoj se našao Reuter? Nema režiser vremena, tako se brzo igra, da nam pokaže tu spornu situaciju. Ton. Effenberg. Evo sada prilike za kontranapad, Savičević, Pančev, Savičević, Dejan Savičević u 100%-noj šanci i to je 2-1 za Crvenu zvezdu! Dejane! Kakvo slavlje, kakva radost na olimpijskom stadionu! Olimpijsko veselje fudbalera Crvene zvezde! Pogledajte kako igra veliki tim! Pančev Savičević i tu je Dejan Savičević neumoljiv. Briljantan tehničar, fantastičan dribler, igrač sa odličnim pregledom igre, ali igrač sa neodbranjivim udarcem. Pogledajte, Auman je bio bespomoćan. Crvena zvezda u 26. ili bolje reći 70. Evo tačne informacije na semaforu. 70. minutu igre na olimpijskom stadionu vodi protiv Bajerna sa 2-1. Pogrešio je Prosinečki, u ofsajdu dva igrača Bajerna. Dragan Čajić, Dragane, Alal Tivera, direktore Crvene zvezde. Rekao je Džajić na izvlačenju žreba u Ženevi kada je Crvena zvezda za protivnika dobila trostrukog prvaka Evrope, rekao je nije važno, pobedit ćemo Bajerna i u Minhenu i u Beogradu. Možda i neće ovde u Minhenu jer igra se još čitavih 18-19 minuta, ali sada smo ubeđeni da će Crvena zvezda prvi put u svojoj istoriji i drugi put u istoriji jugoslovenskog fudbala ući u finale Kupa evropskih šampiona. Kontranapad Crvene zvezde posle Partizana 66. naravno. Binić. I to će biti još jedan korner za fudbaler Crvene zvezde. U međuvremenu povređen je još jedan put centarfor, jedini strelac za Bayern do sada Roland Wolfart, i to je prilika za još jednu ekonomsko-propagandnu poruku. Golf BB za tebe. Oporavit će se. Ne, to je Bender. Manfred Bender. Međutim, Jupp Heynckes sada mora podhitno da vrši izmenu i već je skinuo igrača sa brojem 14, igrača sa brojem 15. Da vidimo šta će biti posle ovog kornera. Mihajlović i Auman sada spašava gol Bajerna. Ući će u igru Tomas Šrunc i Kristijan Cige. Kristijan Cige, koga Bavarci najavljuju kao super talenta nemačkog fudbala. Ovo je sedmi korner za fudbalere Crvene zvezde.
Savićević. Skočio je samo Najdovski, ali lopta za Bajern. Traži izmenu Jupp Heynckes. Zakasnio je Reuter. Augenthaler. Effenberg. Schwabel. Ponovo Schwabel. Dobar centar šut. Šta će sada biti? Stojanović je kao hobotnica zgrabio tu loptu. Ali opet tamo leži jedan igrač Bajerna, ja mislim da je to Laudrup, eno diže se. Još 13-14 minuta. Velika igra fudbalera Crvene zvezde na Olimpijskom stadionu u Minhenu. Vodstvo protiv trostrukog prvaka Evrope Bajerna sa 2-1. Jugović, pa vidite, to je već ekshibicija. Mihajlović na drugu stranu, do Radinovića, utrčava Binić. Turbo fudbaler Crvene zvezde, Binić, Pančev, ali okružen je četvoricom igrača Bajerna. Effenberg. Lopta u prazno, Marović je tu i nema opasnosti za Stojanovića. Marović je večeras stavio u mali džep danskog internacionalca Brajana Laudrupa, najopasnijeg napadača Bajerna. Savićević. Mihajlović. Prosinečki. Mihajlović do Savićevića. Savićević prema Pančevu, nema ofsajda, evo prilike. Darko, Darko, kakva šansa za Crvenu zvezdu. Binić u spoljni deo mreže. Sada je Darko Pančev mogao sve da reši. Ali ne smemo mu zameriti. Teo je najbolje. I Binić je imao šansu. I evo te izmene. 12-13 minuta pre kraja susreta. Izašli su Schwabel i Bender. Ušli Štrunc i Cige. Ne. Ton je izgleda van igre sa brojem 10, da, Bender i Ton. Augenthaler kreće u napad. Interveniše Radinović. Savićević samo do Reutera. Effenberg. Ispred njega Belodedić. Evo Belodedića. Opsada gola Crvene zvezde. Reuter. Effenberg. Schwabel. Najdovski podmeće glavu tamo gde niko ne bi nogu i pada kao pokošen. Schwabel. Još jednom Najdovski, ipak je ustao, uhvatio se za glavu, dobio je udarac direktno u čelo. Ali junak je Ilija Najdovski, zato ga zvezdini navijači obožavaju. Evo prilike za Bayern, raščišćava Mihajlović. Čuje se čak ovamo na zapadnoj tribini Olimpijskog stadiona kako Ljupko Petrović viče, izlazi, izlazi. Želi da njegovi igrači krenu iz 16 terca na polovinu protivnika. Pogledajte sada kako je Savićević uposlio Binića. Binić! Binić se odlučio na udarac, ali veliki je majstor odbrane Raymond Aumann. Osmi korner za fudbalere Crvene zvezde naspram 6 kornera fudbalera Bajerna.
2-1 u golovima za našeg šampiona. Strelci Pančev u 45. i Savićević u 70. minutu. Ponovo će taj korner izvesti Siniša Mihajlović. Ono što je do prošle sezone u Zvezdi bio Dragan Stojković, kada je korner u pitanju, to je sada Mihajlović. I ponovo lopta za Crvenu Zvezdu. 11-12 minuta do kraja. Savićević. Savićević prema Pančevu, ali preskočila je lopta. I takvog virtuoza u skoku kao što je Darko Pančev. Reuter. Effenberg. Schwabel. Laudrup. Jugović je za trenutak prekinuo akciju Bajerna. Effenberg prema Reuteru. Reuter ispred njega Mihajlović, ali tu je Schwabel. I Najdolski u korner. Evo sedmog kornera za fudbalere Bajerna. Izvešće ga Manfred Schwabel. Belo Dedić je sada spasao najgore. Još traje napad Bajerna. Laudru pravo ruke Stojanoviću. Binić prema Pančevu. Gledajte kako je primio loptu Pančev. I za trenutak se oslobodio kolena. I bit će to lopta za Crvenu Zvezdu. Prilika da svi igrači Crvene Zvezde izađu na sredinu igrališta i da malo predahne golman Stojanović. U posljednjih 10 minuta ofanziva Bajerna, veliki pritisak. Savićević poput Maradone pored igrača Bajerna, ali zaustavlja ga četvrti u tom nizu. Laudrup, nedovoljno oporavljeni Laudrup, vidi se to, izgubio je snagu, posrno, izgubio loptu, prosi Nečki. Horsinger pokazuje da se ne sme napadati velemajstor prosi Nečki tako kako je sada učinio Manfred Schwabel. Ne, Augenthaler, pogledajte. Slobodan udarac za Crvenu Zvezdu. Po velikom semaforu još 8-9 minuta do kraja utakmice. Crvena Zvezda vodi sa 2-1. Marović. Jugović. I lopta za Stojanovića. Stojanović. I on spada među junake ovog susreta. Odbranio je niz teških udaraca i bio na visini zadatka u borbi za visoke lopte sa fudbalerima Bajerna. Savićević prema Prosinečkom. Schwabel do Effenberga. Effenberg na pamet. A šta može kad ne zna drugačije? Belo Dedić, pa Jugović, pa Radinović. Radinović prema Biniću. Binić u petoj brzini. I na mestu Raymond Aumann. Slušali smo kako je direktor Crvene Zvezde Dragan Džajić diktirao igračima u avionu na putu za Minhen kako treba igrati. I baš je Biniću decidirano rekao. Da vidimo kako će se završiti ovaj napad Bajerna. Laudrup.
Heffenberg. Najdovski i Stojanović se nisu dogovorili i to će biti osmi korner za fudbalere Bajerna. Švabl ponovo u ruke Stojanoviću. I kažem, Džajić je Biniću u avionu decidirano rekao: Bino, tvoj zadatak će biti da 17, ali i slovima 17 puta pretrčiš Fliglera, Peka Bajerna i ti ćeš svoj zadatak u potpunosti ispuniti, bez obzira šta bude iz tih napada. I eto, nismo tačno brojali da li je Binić ispunio normu koju mu je zadao direktor Džajić, ali je najvažnije da je u pravom trenutku bio brži od odbrane Bajerna i u 45. minutu poslao loptu prema Pančevu, ovaj u mrežu. Evo Pančeva. Pančev prema Mihajloviću. Mihajlović i Fligler. I sada Mihajlović pravi prekršaj, ja mislim nenameran, a isto misli i sudija Hubert Forstinger. Još 6 minuta do kraja utakmice. Crvena zvezda vodi sa 2-1, ali se igra ne prekida. Igra se stalno prenosi čas na jednu, čas na drugu polovinu terena. I evo sada pokušaj nameštanja ofsajd zamke. Evo tog Cigea, evo tog talenta Bajerna i njegovog centar šuta koji niko nije uspeo da zahvati. Smiruje loptu Prosinečki. Koler i Pančev. Augenthaler i Jugović. Koliko je samo pretrčao Vladimir Jugović, Robert Prosinečki, pa i Dejan Savićević, da ne pominjemo Mihajlovića. Efenberg. Ja sam rekao na početku utakmice da je taktika Jupa Henkesa, trenera Bajerna, jasna i precizna, da će oni igrati načinom koji najmanje odgovara Jugoslovenima. Greši sada Marović, šalje loptu prema Radinoviću na drugu stranu, presekao je taj napad za trenutak Štrunc, ali nije bio precizan. Evo, pogledajte sada i posljednju ekonomsko-propagandnu poruku. Još tačno 3 minuta po velikom semaforu do kraja prve polufinalne utakmice Kupa evropskih šampiona između Bajerna i Crvene zvezde. Koler je sada faulirao Pančeva, ali Forstinger pokazuje da se igra nastavi. Belo Dedić, koji caruje na svojoj polovini, presekao je akciju Bavaraca do Savićevića. Savićević i Auman, kombinacija Savićević Pančev, bio je tamo i Binić, triling gasova fudbalera Crvene zvezde. Evo izmene i u timu našeg prvaka. Ko će na zasluženi odmor? Ući će Vlada Stošić. Vlada Stošić, zlatni džoker Crvene zvezde, izašao je Siniša Mihajlović, kome pripadaju svi komplimenti, sve čestitke, kao u ostalom i svim fudbalerima našeg šampiona. Effenberg do Augenthalera. Ne sme se sada izgubiti koncentracija. Igra se još 2-3 minuta. Sam finiš utakmice. Ligler do Effenberga. Effenberg i Belodedić. Belodedić, vidite kako se bore fudbaleri Crvene zvezde, ali ne samo bore se i fudbaleri Bajerna.
naši i igraju fudbal. Pa u toj igri i greše, kao sada Savićević. Efenberg. Utrčava Švabl, tamo je i Cige. Međutim, Belodedić i Najdoski su izneli veliki teret na svojim plećima u ovoj utakmici. Još jedna izmena u Crvenoj zvezdi, minut pre kraja. Minut pre kraja izaći će Dragiša Binić, ući će Rade Tošić. Naravno, to je ona taktička izmena da prođe vreme, a ne zato što je Binić bio slab. Ni jedan fudbaler Crvene zvezde večeras nije igrao slabo. Grešili su svi, ali su svi uložili celo srce i svo svoje fudbalsko znanje da dođu do jedne velike, do jedne briljantne pobede, do jednog briljantnog uspeha. Ne možemo reći pobeda jer još nije kraj utakmice, ali sada se već zna da će to biti veliki uspeh Crvene zvezde i velika prednost pred revanš utakmicu 24. aprila u Beogradu, da je Crvena zvezda tako reći jednom nogom u finalu Kupa evropskih šampiona koje se igra 29. maja u Bariju u Italiji. Isteklo je vreme po velikom semaforu, ali igra se dok sudija ne kaže da je kraj. Najdoski. Najdoski u borbi sa dvojicom igrača Bajerna, bio je u sendviču, lopta za Bajern. I evo posljednje prilike da se ugrozi gol Crvene zvezde. Effenberg leća za Stojanovića, za Crvenu zvezdu, za sve nas. Ali zašto i ne bi, zašto nas i ne bi poslužila sreća kad naši momci ovako dobro igraju fudbal? Hrabre sreća pomaže. Mnogi navijači Bajerna već polako napuštaju stadion, razočarani onim što rezultatom, naravno, koji su ostvarili njihovi ljubimci, ali ne i borbenošću i željom i trčanjem koji su pokazali fudbaleri Bajerna. Izašao je Aumann čak do polovine, do centra skoro. Stošić, evo prvo kontakta sa loptom Vlade Stošića. Stošić teče već 92. minut. Izvanredni sudija Hubert Forstinger gleda na sat. Prosinečki, Stošić. Stošić pokušao je da ovog časa Festinger svira kraj. Hvala gospodine Festinger za divnu fudbalsku arbitražu koju ste večeras pokazali, ali pre svega hvala fudbalerima Crvene zvezde za jedno divno fudbalsko veče, za jednu divnu pobedu nad velikim klubom, nad trostrukim prvakom Evrope Bajernom. Hvala Stojanoviću, Radinoviću, Maroviću, Jugoviću, Belodediću, Najdoskom, Prosineško, Mihajloviću, Pančevu, Savićeviću, Biniću i Stošiću. Čujemo sada, ako se kod nas u studiju čuje šta kaže Henkes u ovoj izjavi, imamo simultanog prevodioca.